Ministar unutrašnje i spoljne trgovine u Vladi Republike Srbije Tomislav Momirović ukazuje na to da će sporazum o slobodnoj trgovini između Kine i Srbije, koji je juče stupio na snagu, imati širok uticaj na celokupnu privredu naše zemlje. Momirović je podsjetio na to da će prvog dana stupanja sporazuma na snagu 60% robe biti oslobođeno carina, a u narednih 5 do 15 godina očekuje se dodatno oslobađanje carina za 30% robe, dok će najosjetljiviji industrijski i poljoprivredni proizvodi biti i dalje zaštićeni. Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture u Vladi Republike Srbije Goran Vesić potpisao je juče sa predstavnicima 6 lokalnih samouprava ugovora o bespovratnoj dodeli sredstava u okviru projekta Razvoj lokalne infrastrukture i institucionalnog jačanja lokalnih samouprava. Ukupna vrednost projekata je 5,9 miliona evra. Komesarka za izbeglice i migracije Republike Srbije Nataša Stanisavljević uručila je ugovore predstavnicima 37 udruženja koja su dobila sredstva na osnovu javnog poziva za finansiranje i delimično finansiranje programa od značaja za izbeglice, interno raseljena lica, tražioca azila, povratnika po osnovu sporazuma o readmisiji za 2024. godinu. U 2024. godini prijavilo se 61 udruženje, a podržano je ukupno 37 programa. Svetska banka spremna je da započne pregovore sa vladom Srbije, ministarstvom financija i ministrom poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede o dodatnom finansiranju projekata u iznosu od 100 miliona evra. Dodatno finansiranje u navedenom iznosu planirano je zakonom o budžetu za 2024. godinu i predstavljalo bi između ostalog nastavak investicija i razvoj i primjenu poslovnih planova unapređenja kontinuiranosti i održivosti poljoprivredne proizvodnje. Namere su potvrđene u razgovoru ministra poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Aleksandra Martinovića i direktora Kancelarije Svetske banke u Srbiji Nikola Pontara. Potpredsednik Vlade Republike Srbije i ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić poručio je juče prilikom promocije kampanje Vozi odmoran da je važna svaka aktivnost koja se sprovodi u cilju unapređenja bezbednosti saobraćaja, kao da je svaki sačuvani život veliki uspeh. Dačić je na konferenciji za medije povodom početka ove kampanje naveo da svake godine u prosjeku po 500 ljudi izgubi život u saobraćajnim nesrećama, u kojima budi povređenih lica i ona koja su usled toga postale invalidi. Ministarka nauke, tehnološkog razvoja i inovacije u Vladi Republike Srbije Jelena Begović prisustvovala je juče na otvaranju inovacionog start-up centra Smart City u Loznici i tom prilikom izrazila zadovoljstvo što raste broj takvih centara u Srbiji, kojih sada ima 24. Begović je ukazala na to da svaki od njih ima neku specifičnost, pri čemu je ovoj Loznici u okviru svojih 800 kvadratnih metara, već ima operativni centar koji predstavlja osnovu za pametne gradove i vrši monitoring različitih aktivnosti u gradu, od saobraćaja do potrošnje električne energije na ulicama. Danas je upis budućih srednjoškolaca. U ekonomsko-ugostiteljskoj školi u Bukaradžiću Velikoj Plani nakon prvog upisnog kruga ima još slobodnih mjesta za konobare i pekare, kao i jedno mjesto za tehničara obezbeđenja. U tehničkoj školi 5 slobodnih mjesta kod mašinskih tehničara za kompjutersko konstruisanje, jedno kod autoelektričara i još samo par mjesta kod bravara za varivače i električara. U gimnaziji u prvom krugu upisano je 40 učenika, što dozvoljava formiranje dva odjeljenja opšteg tipa. Za danas najavljeno nevreme uz obilne padavine i pad temperature za 10 stepeni u odnosu na jučerašnji dan. Sutra manje padavina, od četvrtka stabilizacija vremena i postepeni porast temperature.